Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Ponovo haos na Kosovu. Rosu pretresala poslovne objekte, građani spriječili upad. Ranjen jedan Srbin. Predsjednica Srpske potpisala ukaz. U Srpskoj ne važi Inckov zakon. Da li će srpski i bošnjački politički lideri ipak sjesti za isti sto? Predsjednik DNS-a Nenad Nešić očekuje dogovor opozicije o zajedničkom kandidatu za gradonačelnika Prijedora. Advokat direktora Dobojske bolnice Mladena Gajića poručio, Gajić nije kriv, nema osnova za pritvor. Banja Luka, 3 odbornika Skupštine grada pozitivna na koronavirus. Vrijeme, danas kiša, sutra moguće razvedravanje. U policijskoj akciji kodnog naziva Kontakt do sada je privedena 31 osoba osumnjičena za fingiranje saobraćajnih nezgoda. Od jutros je pretreseno 38 lokacija i to 29 na području kantona Sarajevo i 9 na području istočnog Sarajeva, odnosno Trebinja, saopšteno je iz MUP-a kantona Sarajevo. Privedena je 31 osoba do ovog momenta koja se dovodi u vezu sa ovim krivičnim djelima. Od tih 31 osobe radi se o 6 policijskih službenika uprave policije MUP-a kantona Sarajevo koji se dovode u vezu sa ovim krivičnim djelima i nad istima se vrši kriminalistička obrada te se nastavljaju dalje aktivnosti pod nadzorom kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo s ciljem rasvjetljavanja i dokumentovanja ovih krivičnih djela. U Republici Srpskoj od danas zvanično prestaju da važe izmjene krivičnog zakona Bosne i Hercegovine koje je u formi odluke donio bivši visoki predstavnik u BiH Valentin Incko, a kojima se krivično kažnjava negiranje genocida i drugih zločina. Odluka je danas zvanično objavljena u službenom glasniku Republike Srpske. U službenom glasniku objavljen je ukaz kojim je predsjednica Srpske Željka Cvijanović proglasila zakon o neprimjenjivanju odluke visokog predstavnika, odnosno izmjene krivičnog zakona BiH. Ovaj zakon donio je parlament Srpske na posebnoj sjednici 30. jula, a u njemu se navodi da odluka bivšeg visokog predstavnika Valentina Incka o zabrani negiranja genocida neće biti primjenjivana na teritoriji Republike Srpske. Osim ovog ukaza, predsjednica Srpske potpisala je i ukaz o proglašavanju zakona o dopunama krivičnog zakonika Republike Srpske, u kojem se zabranjuje omalovažavanje Republike Srpske. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik rekao je da će Srpska poštovati svoje i da ne prihvata nametnute zakone. To znači da mi održavamo ono obećanje koje smo rekli, da nećemo prihvatiti taj zakon, jer prvo nema pravo da nameće, drugo, apsolutno je neprihvatljivo da takav zakon te sadržane bude nametnut. Ono što je važnije je implementacija. Dakle, naš ustavni sud je rekao da je to ok. Prošli smo tu proceduru. Vjerovatno će doći do Ustavnog suda BiH koji će po inerciji sve što u Republici Srpskoj smatrati da to ne važeće, ali svakako ja moram da poručim da će on važiti. I poslije toga nema potrebe čak ne da idemo na skupštinu, mi ćemo obezbediti da se naši zakoni provode. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović poručio je da Republici Srpskoj i BiH ne trebaju nametnuti zakoni, poput takozvanog Inckovog zakona, koji je stvorio jednu od najvećih političkih kriza u BiH. Trebaju nam zakoni koji su rezultat unutrašnjeg dogovora, jer svako nametnuto rješenje je neuspjeh i slabost. Zato je likovanje političkog Sarajeva kontraproduktivno. Ne trebaju pobjednici ili poraženi, nego kompromisi. Isključivo vlast, ali i dio međunarodne zajednice snose odgovornost za krize u Bosni i Hercegovini. Podsjećamo, Austrijanac je pred kraj mandata visokog predstavnika nametnuo izmjene krivičnog zakona BiH, prema kojima će se kaznom zatvora od 6 mjeseci do 5 godina kazniti svi oni koji budu negirali genocid ili veličali ratne zločince. Nakon toga uslijedila je reakcija parlamenta Srpske, koji je odbacio ove izmjene krivičnog zakona i donio zakon o dopuni krivičnog zakonika Republike Srpske, kojim će biti kažnjivo nazivanje Srpske genocidnom. U Sarajevu je danas održan neformalni sastanak članova Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH Bakira Izetbegovića, Nikole Špirića i Dragana Čovića. Zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda Nikola Špirić je poslije sastanka sa predsjedavajućim Doma naroda Bakirom Izetbegovićem i drugim zamjenikom Draganom Čovićem izjavio da postoji spremnost da se razgovara bez međunarodnih posrednika. I Izetbegović potvrđuje da je spreman da razgovara oči u oči samo sa liderom SNSD-a Miloradom Dodikom u Banja Luci.
Ne postoje stvari o kojima se ne može politički razgovarati u BiH. Ako nema razgovora, nema ni dogovora, kaže Špirić. Govoreći o nametnutom zakonu, rekao je kako se zakoni trebaju donositi u parlamentima, a ne nametati. Razgovori u Bosni i Hercegovini unutar nje nemaju alternativu, ja dugo govorim o tome i drago mi je da je stav da se o svim otvorenim pitanjima u Bosni i Hercegovini razgovara bez posrednika. Da ljudi unutar političkog ambijenta Bosne i Hercegovine moraju davati odgovore na sve izazove koji stoje pred Bosnom i Hercegovinom. Vi znate da već duže vrijeme iz Narodne skupštine Republike Srpske, iz Republike Srpske stižu zahtjevi za razgovor i naravno bila je to igra gluvih telefona kao da to ljudi nisu ozbiljno shvatali. Ako je prevlađujući stav da treba razgovarati, ja mislim da je to dobar put. Kahva bila je uspješna što se tiče toga, ali sve drugo bojim se bilo na razini da smo se razumjeli i da trebamo sjediti, razgovarati i pokušati kroz razgovore nas unutar Bosne i Hercegovine tražiti rješenja za trenutnu aktualnu političku situaciju i naravno za sve ono što smo preuzeli kao obavezu kroz različite sporazume, primarno mislim na izborni zakon, ali određene reforme ka Evropskoj uniji, što prije pokušati realizirati i zaključak je vrlo jasan da nam je ostalo vrlo malo vremena, to je mjesec, dva dana, faktički do kraja godine, a da nikad nismo u goroj političkoj situaciji bili većoj krizi od Daytona do danas. Izetbegović smatra da projekat Samostalna Republika Srpska u okviru Daytonske BiH koju je predstavio lider SNSD-a Milorad Dodik nije sprovodiv i da će sve, kako kaže, biti oboreno odlukama OHR-a ili Ustavnog suda BiH. Ipak ističe da je spreman da razgovara sa srpskim članom predsjedništva BiH Miloradom Dodikom u Banja Luci. Prema sam na razgovor i po tom pitanju, a i po pitanju deblokade. Mislim da se može izaći elegantno iz ove situacije koju sada imamo kada je u pitanju primjena Inskovog zakona. I spreman sam s njim direktno razgovarati jedan na jedan u Banja Luci. Kada budem, neću imati vremena za to, jer je cijel dan sam u programu, ali možete to desiti u danima koji su pred nama iduće sedmice ili već kad vremena nađe gospodin Dodik. Republika Srpska kao i federacija je do jedne zavidne razine samostalna. I danas tu nemate problema oko toga. Mislim da je to bar Dayton vrlo jasno, aneks 4 vrlo jasno definirao. I moja zamolba svima onima koji vole Bosnu i Hercegovinu, dajmo čitati Ustav, nek nam tumače suci Ustavnog suda ili eksperti ustavnog prava, a ne da mi dolijevamo i da kažemo šta bi dobro bilo. Imamo svako od nas pravo i to kazati, ali Ustav je Ustav dok se ne promijeni. Sa ove sadašnje pozicije nijedan predstavnik hrvatskog naroda nikad neće prihvatiti da se konstitutivni narod izbrišu iz Ustava Bosne i Hercegovine, jer to je temelj Bosne i Hercegovine. To je i referendumsko pitanje temeljno, to je i sve ono što smo dogovarali. I da bi se to promijenilo, treba će uistinu dugi razgovor, a danas nije vrijeme za takve razgovore. Vrijeme će pokazati da li je današnji neformalni susret članova rukovodstva Doma naroda Čovića, Špirića i Izetbegovića bio bar mali korak ka deblokadi institucija BiH ili samo još jedno kafenisanje. Opozicija, konkretno SDS, ima platformu koja jasno o tome govori kako treba da izgleda Republika Srpska. Izjavio je ovo predsjednik glavnog odbora SDS-a Milan Miličević, gostujući u emisiji Potez na našoj televiziji. Miličević je rekao da je to dokument koji jasno i tačno definiše kako to ova stranka zamišlja, ali je još uvijek u doradi. Opozicija u Srpskoj treba da okupi oko jedne zajedničke ideje i vizije kako treba da izgleda Republika Srpska širi front ljudi i da na taj način stvori talas koji će donijeti promjene. Poručio je ovo predsjednik glavnog odbora SDS-a Milan Miličević gostujući u emisiji Potez na TVK3. Objašnjava da ovdje treba prije svega istaći da je opozicija i većina stanovnika i građana Republike Srpske i takav opozicioni blok, ukoliko uspije u toj namjeri, ima smisla i šansu za uspjeh. Svi su dobro došli u toj priči. Dakle, kad kažem svi, znači svi dobronamjerni koji žele da se to ostvari i koji nisu zadovoljni ovim. Osovinu, ajde da budemo potpuno jasni, čine PDP i SDS. I to je tako bilo i ranije, tako je to i sada. Svi drugi koji su tu došli, dobro su došli. A i treba da ih bude još. Međutim, ne može se po svaku cijenu biti opozicionar i da se to desi preko noći. Ja sam do juče uz Dodika, a ujutru kad sam se probudio, ja sam sad opozicija i protiv njega. Treba se dokazati, treba pokazati iskrenost. To je proces, to se ne dešava preko noći.
Miličević je naglasio i kako su ovih dana u Srpskoj nepromišljene izjave o tome kako treba ući u proces povlačenja saglasnosti na vojsku, VSS, upravu za indirektno oporezivanje i ići u pravcu odcjepljenja. Kako će se u svemu ovome ponašati opozicija? SDS ne smije biti stranka koja će ovakav avanturizam da podrži. SDS mora da ima promišljenu politiku i da bude spreman. Ako treba da bude vizija da Republika Srpska treba da bude samostalna, onda to treba raditi ozbiljno, ozbiljan tim ljudi, i to je istorijski projekat. Nije to projekat za 7 dana. SDS ni po koju cijenu ne smije da u Narodnoj skupštini ili bilo gdje podrži ovakva rješenja. Jer su samoubilačka, avanturistička, stavljaju na kocku ljude i ljudske živote, njihove sudbine. Mi trebamo, ovo služi samo da se zataškaju sve ove afere o kojima smo pričali. Od kiseonika do svega drugoga. Dakle, samo za to služi. Kada su u pitanju izbori naredne godine, Miličević kaže da će SDS sigurno imati jednu kandidaturu za jednu od dvije najveće funkcije, ali da o tome još uvijek nema zvanične odluke. Treba biti čovjek oko kojeg ćemo se svi okupiti i procijeniti na osnovu istraživanja javnog mnenja, na osnovu rezultata, ne samo tog istraživanja, nego na osnovu razmišljanja šireg spektra ljudi, stranaka i tako dalje, koji ima najveće šanse da uspije da pobjedi. To ko će da bude, ne znam. Ukoliko to budem ja i ukoliko neko kaže da su procjene da sam to ja, onda ću ja o tome početi razmišljati tada. I onda ću reći da ili ne. Odluka da se ne učestvuje u radu u zajedničkim institucijama je neozbiljna priča za Srpsku, kaže Miličević, navodeći da se upravo tamo brani interes Republike Srpske, bez obzira da li su u pitanju predstavnici pozicije ili opozicije. Predsjednik DNS-a Nenad Nešić očekuje da će sa drugim opozicionim liderima dogovoriti zajedničkog kandidata za gradonačelnika Prijedora. Nešić je nakon sjednice predsjedništva DNS-a održane u Bijeljini rekao da očekuje da se u narednim danima sastane sa predstavnicima opozicije kako bi dogovorili zajednički nastup i jednog kandidata za gradonačelnika Prijedora, nakon što je Dalibor Pavlović iz SNSD-a na zahtjev predsjednika stranke Milorada Dodika podnio ostavku na tu funkciju. Što se tiče samog grada Prijedora, DNS ima najjaču infrastrukturu, DNS je i po zadnjim lokalnim izborima, a i prethodnim opštnim izborima, najjača politička partija u Prijedoru što se tiče opozicionih političkih partija. Očekujem da narednim danima imam sastanak sa gospodinom Šarovićem i Borenovićem, gdje ćemo dogovoriti slogu opozicionih partija oko zajedničkog kandidata. Potpredsjednik DNS-a Duško Ivić predstavio je zaključke koje je DNS danas donio, a među njima je i onaj kojim traže da prije svih posebnih zasjedanja Narodne skupštine bude sazvana tematska sjednica o pravima boraca u Srpskoj. DNS je spreman da podrži vlast u Srpskoj kada je riječ o vraćanju na izvorni Dejton i nadležnosti Srpske, ali nakon što budu provedeni dosadašnji zaključci parlamenta. Tražimo prije sazivanja posebne sjednice o vojsci i o tome da Republika Srpska se izdvoji iz Bosne i Hercegovine, da se sazove posebna sjednica na temu prava boraca u Republici Srpskoj. Također, predsjedništvo zahtjeva od vladajuće partije, odnosno SNSD-a i gospodina Dodika, da ispoštuje pred svega sve zaključke Narodne skupštine koje je Narodna skupština Republike Srpske donijela u prethodnim zasjedanjima proteklih godina, a to je oko posebnog računa Uprave za indirektno oporezivanje, da Republika Srpska ima svoj račun. Zatim po pitanju granice Republike Srpske, znači anticarske granice, po pitanju poljoprivrednog zemljišta, po pitanju suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine. Sve te zaključke je Narodna skupština usvojila. Na konferenciji za novinare, nakon sjednice predsjedništva stranke u Bijeljini, Nešić je najavio da će DNS narednih dana predstaviti ekonomski program stranke. Direktor Dobojske bolnice Sveti apostol Luka Mladen Gajić osumnjičen za zloupotrebu službenog položaja u postupcima javne nabavke medicinske opreme za vrijeme pandemije virusa korona nije kriv. Ovo tvrdi njegov advokat Siniša Mikić, ističući da posjeduje materijalne dokaze koji prema njegovim riječima osporavaju navode Republičkog javnog tužilaštva. Uložio je žalbu i traži ukidanje pritvora za svog branjenika.
Gajiću se na teret stavlja krivično djelo zloupotrebe službenog položaja po tri tačke, da je povrijedio pravilnik o nabavci i zakon o javnim nabavkama i da je propustio da je izvrši nadzor nad prijemom robe. Na konferenciji za novinara njegov advokat Siniša Mikić tvrdi da Gajić nije kriv, a za sve ističe posjeduje materijalne dokaze koji, kako kaže, osporavaju navode Republičkog javnog tužilaštva. Odbrana osporava da se ne radi o krivičnom djelu i ako je došlo do tog propusta, može se eventualno raditi o prekršaju što je definisano zakonom o javnim nabavkama. Tačnije članu 116. Mi smo to dostali kao dokazi sudu. Turistička agencija Travel for Fun jeste učestvovala u nabavci medicinske opreme, ali zajedno sa preduzećem Promeding iz Laktaša u konzorcijumu koji ima dozvolu agencije za lijekove BiH. Sve ovo tvrdi Mikić pokazujući dozvolu i ugovor o formiranju konzorcijuma u kojemu je ističe tačno definisano šta ko radi. Ovdje Travel for Fun nosilac konzorcija, zbog toga i jeste zaključen ugovor s njim, zbog toga i jeste preuzeta medicinska sredstva Travel for Fun-a, znači, a on je se ovdje legitimisao kao dio konzorcija koji će organizovati prevoz letom iz Kine. Taj dio je, znači, što je bilo poznato direktoru. Dakle, s te strane ne radi se o nekvalifikovanom ponuđaču, naprotiv, to je kvalifikovani ponuđač koji ima dozvolu agencije za lijekove, to je preuzeće Promeding, zajedno s organizatorom prevoza Travel for Fun. E u tom smislu odbrana osporava to. Mikić odbacuje optužbe da je Gajić propustio nadzor nad prijemom robe, jer je komisija ta koja je robu primila, naglašava on. Bolnica je tako organizovana po ISO standardu da je svako odjeljenje ima svoju komisiju za prijem robe. Znači ono koji preuzima robu ima komisije koje su stalno, pa bi tako vam također dostavio i zapisnik o potvrdi prijemu robe te komisije, pa postoji rješenje o imenovanju te komisije gdje ta su navedena lica koja su preuzela robu i potvrdila su da je ta roba koja je isporučena odgovara tim standardima. Dakle, direktor ne može biti odgovoran za nešto što je obaviješten u skladu sa dokumentacijom i u skladu sa procedurama bolnice. Mladen Gajić, direktor Doboljske bolnice Sveti Apostol Luka, uhapšen je 6. oktobra zbog sumnje da je zloupotrijebio službeni položaj u postupcima javne nabavke medicinske opreme za vrijeme pandemije virusa korona. Dva dana kasnije određen mu je pritvor do mjesec dana. Mikić je rekao da je primio rješenje o određivanju pritvora na koje će uložiti žalbu u zahtjev za ukidanje pritvora. U nastavku suđenja premijeru Federacije Fadilu Novaliću i drugima optuženim za spornu nabavku 100 respiratora u vrijednosti od 10,5 miliona maraka, bivši šef Novalićevog kabineta Hasan Ganibegović danas je rekao da je djelimično izbrisao dio poruka u Viber grupi Gensek preko koje je komunicirao sa Editom Kalajdžić. Svjedok je rekao da je pokretanjem hajke u medijima u vezi sa respiratorima dobio uputstva da on, premijer i Edita Kalajdžić brišu sve poruke u ovoj Viber grupi. Na pitanje tužioca Džermina Pašića da se u Gensek grupi spominje Seb, Ganibegović je objasnio da je to Sebija Izetbegović, direktor kliničkog centra u Sarajevu. Ganibegović i Kalajdžićeva vodili su razgovor 23. aprila 2020. kada je Ganibegović dobio od Fahrudina Solaka ugovor sa Srebrnom malinom o kupovini respiratora. Taj ugovor je Kalajdžićevoj proslijedio, naglasivši da je ugovor štetan, da nisu ispoštovani rokovi i da treba ugovor raskinuti. U Bosni i Hercegovini danas je zabilježeno novih 523 slučajeva zaraze koronavirusom od 2427 obrađenih testova. U istom periodu zabilježeno je 37 smrtnih slučajeva. U posljednja 24 časa u Srpskoj je virus korona potvrđen kod 212 osoba, a preminuo je 21 pacijent. U Federaciji BiH 291 osoba je pozitivna na virus korona, dok je 13 osoba preminulo. U Brčko distriktu registrovano je 20 novih slučajeva zaraze, a preminule su 3 osobe. Nakon što je štab za vanredne situacije Republike Srpske najavio vakcinaciju trećom dozom protiv COVID-19, takozvanom booster dozom, iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske, istaknuto je da su svi domovi zdravlja i druge zdravstvene ustanove u kojima se inače sprovodi vakcinacija upućeni u proces dalje imunizacije, a kako bi se organizovali u procesu davanja booster doze. Nakon najavljene treće doze vakcina booster doze iz Instituta za javno zdravstvo Srpske istaknuto je da je riječ o dozi prvenstveno za ljude slabijeg imuniteta,
a preporučena je i za radnika koji su svakodnevno izloženi komunikaciji sa većim brojem ljudi. I dalje je prioritet davanje prve, druge doze, postizanje što većeg obuhvata sa dvije doze, a ova booster doza se odnosi na one ljude za koje očekujemo da možda njihov imunni odgovor vremenom pada, da li zbog starosti, da li zbog hroničnih oboljenja koje imaju, i naravno mnogo su izloženi, kao što su zdravstveni radnici, radnici u staračkim domovima, pa čak i nastavno osoblje. To jesu kategorije koje smo i preporučili u ovom momentu da primaju booster dozu. Naravno, prvo se kreće od onih koji su svoju vakcinaciju kompletirali prije kraja marta ove godine, pa kad završimo taj dio, onda ćemo nastavljati dalje. O primanju treće doze različite su preporuke istakla Aćimovićeva, o čemu bi nadležni ljekar trebao donijeti odluku da li se dobija doza iste ili druge vakcine. Ono što je moguće je da se primi vakcina koju smo već primili kao dvije doze, međutim, bit će naravno potrebno da i zdravstveni, odnosno nadležni doktor, naročito kad se radi o starijim osobama i osobama koje imaju hronične bolesti zbog kojih je njihov imunni sistem oslabljen, da njihov nadležni doktor ipak procijeni da li je dobro da prime istu vakcinu koju su primali kao prve dvije doze, ili je možda bolje da u tom momentu pređu na neku vakcinu koja možda ima intenzivnije dejstvo. To će ipak biti neka procjena nadležnog ljekara. Većina građana Banja Luke koji su do sada primili dvije doze vakcine istakli su da će primiti i treću, kako zbog zaštite ličnog, tako i zbog zdravlja ljudi sa kojima se svakodnevno susreću. Šta mislite o ovoj trećoj dozi, booster doza koja će doći uskoro u Republici Srpskoj, treća doza vakcina? Treba obavezno primiti. Vi ste za to, jel tako? Jesam. Ja sam primio jednu i drugu i sad čekam treću. Šta mislite o trećoj booster dozi? Ako budem živa i to ću. Ja, ako ne volim svoj život, volim drugi narod, da ne trujem. Ako me budu zvali, ponudili hoću. Vjerujete da će dodatno imunizaciju doprinijeti? Pa vjerujem. Nisam razmišljala, primila sam dvije ruske vakcine i smatram da mi je to dovoljno. U institutu je rečeno da će primanje treće doze vakcine biti organizovano u narednom periodu na način da li će ljudi biti pozivani prema terminu za koji bi bili zainteresovani ili će biti odvajani posebni timovi. O ovim djelovanjima javnost će biti obavještena na vrijeme. Vršilac dužnosti načelnika odjeljenja za financije grada Prijedora i član glavnog odbora PDP-a Maja Kunić isključena je iz ove stranke zbog prisustva skupu podrške Daliboru Pavloviću. Prema nezvaničnim informacijama, nju je iz članstva isključilo rukovodstvo PDP-a na sjednici predsjedništva ove partije. PDP je u Prijedoru u koaliciji sa SNSD-om nakon što su izašli iz koalicije sa DNS-om 2019. godine. Zbog te koalicije Kunićeva je dobila načelničko mjesto u odjeljenju za financije, a u četvrtak je na 11. sjednici Skupštine grada Prijedora imenovana četvrti put za vršioca dužnosti načelnika odjeljenja za financije na 90 dana. Tri odbornika u Skupštini grada Banja Luka pozitivna su na virus korona, zbog čega se sjednica lokalnog parlamenta odgađa do daljnjeg. Nakon jučerašnjeg testiranja svih prisutnih odbornika i drugih osoba u skupštinskoj sali, rezultati su pokazali da je na virus korona pozitivno 6 osoba, od kojih 3 odbornika, saopšteno iz kabineta predsjednika Skupštine grada Banja Luka. Podsjećamo, predsjednik Skupštine grada Mladen Ilić juče je prekinuo skupštinsko zasjedanje i odbornici su testirani na virus korona nakon što su bili u kontaktu sa šefom kluba odbornika SNSD-a Dragoslavom Topićem, koji je pozitivan na ovaj virus. Politički i stranački interesi u mnogim sredinama, posebno gradiškim mjesnim zajednicama, često su ispred opštih društvenih problema. Na to kao neprihvatljivu činjenicu ukazuju mještani, ali i predstavnici pojedinih stranaka, uvjereni da je neophodno više tolerancije i razumijevanja na prevazilaženju loše prakse. Kada bi bilo više komunikacije među partijama, životni problemi u mjesnim zajednicama, odnosno selima Lijevčanskog i Podkozarskog kraja, rješavale bi se brže i efikasnije. Ovako svaka partija vodi zasebnu politiku, a drugačiji stavovi u primarnom interesu građana teško mogu bilo šta promijeniti. Ja sam predsjednik mjesnog odbora DNS-a u Žeravici, gdje postoji još 5-6 političkih partija. I nemamo neku saradnju između sebe, predsjednici mjesnih odbora u mjesnoj zajednici, a što se tiče suradnje sa lokalnom vlasti, ja sam prvi put odbornik i imamo sasvim
jednu korektnu saradnju i nadam se da će tako biti i u budućnosti. Grujičićev stav dijele i drugi sagovornici sa kojima smo razgovarali na ulici slučajnim izborom. Oni nedvosmisleno ukazuju da je neophodan zaokret od najnižih do najviših organa vlasti kako bi životne teme i svakodnevni problemi zauzeli primarno mjesto u političkom djelovanju. Kada govorimo o mjesnim zajednicama, možda smo malo previše spustili tu politiku na taj nivo, pa se svi generalno bavimo tim stvarima, a možda nam to nije ni vrijeme ni mjesto. I mislim da treba naći neki kompromis iz svega ostaloga. Politika treba da rješava probleme građana. Građani možda trebaju da više da razgovaraju o njihovim realnim životnim problemima, a da onda kroz neke određene političke instrumente i političke modele se ti problemi rješavaju. Mislim da političari trebaju se baviti politikom generalno, da kroz svoje programe, kroz svoje partije nameću određena rješenja, a da mi kao građani jednostavno detektujemo koji su to problemi, šta je to čime mi trebamo da se bavimo, šta je to čime možemo da napredimo naš život, pa da onda pokušamo preko političkih partija, odnosno onih koji vrše vlast, da te probleme rješavamo. I generalno mislim da političke partije trebaju da više sarađuju, trebaju da traže koji su to zajednički interesi jednih i drugih. Mnogo je tu osuda i s jedne i s druge strane, opozicija protiv pozicije. Mislim da svi mi živimo u istom gradu, sa istim problemima, sa istim potrebama i mislim da tu treba tražiti neke zajedničke kompromise. Naš sagovornik sa početka ovog priloga, inače odbornik u Gradskoj skupštini Gradiška Đorđe Grujičić, nudi još konkretniji odgovor tvrdnjom da su stranački interesi sasvim neopravdano ispred opštih. Pa u pojedinim slučajevima to je baš jako uočljivo i mislim da bi trebalo što prije doći do eliminacije takvih stvari u pojedinim mjesnim odborima, a za to bi trebalo možda malo više uključiti opštinske organe vlasti koji bi trebali da utiču više na rad predsjednika mjesnih zajednica koji bi jednostavno bili nositelj svih tih aktivnosti u objedinjavanju tih poslova u mjesnim zajednicama. Poruke iz Gradiške su jasne, a stavovi veoma prepoznatljivi. U turbulentnom političkom periodu građani su primarno zainteresovani za ekonomski napredak, stvaranje boljih uslova za život i izgradnju vlastite sredine u duhu tolerancije i razumijevanja. U protivnom, omladina će još masovnije tražiti sreću u drugim državama, a ovdje će starci bez mogućnosti izbora u sablasnim selima i gradovima slušati debate o pitanjima sporednog životnog kolosijeka. U Tesliću je danas održan sastanak ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Borisa Pašalića i vršioca dužnosti direktora Šuma Srpske Slavena Gojkovića sa rukovodstvom šumskog gazdinstva Borja. Pašalić se sastao i sa predstavnicima izvođača radova u šumarstvu te drvoprerađivačima sa područja ove lokalne zajednice. Šumsko gazdinstvo Borja Teslić u proteklih nekoliko mjeseci poboljšalo je svoje poslovanje te značajno smanjilo gubitke, poručeno je nakon sastanka resornog ministra Borisa Pašalića sa rukovodstvom ovog gazdinstva. Sastanku koji je održan u Tesliću prisustvovao je i prvi čovjek Šuma Srpske Slaven Gojković. Dakle, proljetos u februaru, martu, aprilu mjesecu smo imali ovdje gubitak od preko milijun maraka. Sad je taj gubitak sveden na 250.000 i ako sve bude u redu do kraja godine, može se i vjerojatno će se desiti da se taj gubitak potpuno eliminiše. Vrlo sam zadovoljan onim što sam ovdje vidio. Bili smo prethodno u šumskom gazdinstvu Vrbanja u Kotor Varoši, gdje je stanje također popravljeno u odnosu na prethodni neki period od proljetos. I to samo pokazuje da mjere vlade, odnosno ta aktivnost koja se desila u aprilu mjesecu kada smo postavili novih 10 rukovodilaca, daje rezultati i mi ćemo se tako ponašati u budućem periodu. Možemo danas konstatovati da je došlo do napretka i to značajnog napretka, da mislim da je ovo gazdinstvo krenulo sada u jednom dobrom pravcu gdje je sa početnog nekakvog stanja kada je preuzeo novi direktor ovo gazdinstvo sa nekih milion maraka minusa u tekućoj godini, to je sada svedeno na nekih 250.000 maraka minusa. Vršilac dužnosti direktora šumskog gazdinstva Borja Teslić Nena Dušanić ističe da su smanjivanje dugovanja izmirene i obaveze prema radnicima, a kao cilj do kraja godine naveo je ispunjavanje 80% planirane proizvodnje. Od aprila mjeseca pa do današnjeg dana imamo povećanje u procesu proizvodnje pomake ka bolje. Sustigli smo
4 plate koje su bili, isplatili smo prošlogodišnji regres. Od ove godine smo isplatili regres 3/4 regresa. Mi ćemo pokušati da izađemo na 80.000 kubika do kraja godine. To bi negdje bilo oko 80% rješenja proizvodnje, pa vidjet ćemo šta će biti. Pašalić se ovom prilikom sastao i sa predstavnicima izvođača radova u šumarstvu, kojima problem predstavlja nedostatak radne snage. Prvi put imamo neko obećanje da će se nešto subvencionisati, znači da će se pomoći ljudima koji se bave šumom. To je težak posao, imamo problem sa odlaskom radne snage. Znači nama svaki dan, mi ne znamo da li ćemo sutra dan imati postavu na traktoru ili sjekačku skupinu. Šumsko gazdinstvo Borja i dalje je opterećeno gubitkom iz ranijeg perioda od oko 6 miliona konvertibilnih maraka, a prema procjenama učesnika sastanka bit će potrebno nekoliko godina za njegovu sanaciju. U okviru projekta koji organizacija ASB sprovodi u 16 lokalnih zajednica u Bosni i Hercegovini, u Tesliću su potpisani ugovori o isporuci plastenika za socijalno ugrožene porodice sa područja ove lokalne zajednice. Projekat jednim dijelom sufinansira opština Teslića, a procedura dodjele provedena je u saradnji sa lokalnim centrom za socijalni rad. Potpisivanjem ugovora sa organizacijom ASB omogućena je isporuka 10 plastenika za socioekonomski ranjive porodice na području opštine Teslić. Plastenike su dobile socijalno ugrožene porodice, porodice osoba sa invaliditetom, samohrani roditelji te porodice djece sa posebnim potrebama. Zahvaljujem se načelniku opštine koji je obezbijedio ove plastenike, udruženje djece s posebnim potrebama, stručnom timu koji su mi predložili. Mnogo će mi značiti za mene, moju porodicu, to mi je znači blizu kuće da mogu da prinesem za dobrobit moje porodice. Bavimo se proizvodnjom, imamo svoju stoku, imamo malo, radimo te proizvodnju. Plastenik znači nam puno. Zahvaljujemo se svim ljudima koji su pomogli našem načelniku Milanu Miličeviću. Riječ je o projektu njemačke vlade koji organizacija ASB provodi u 16 gradova i opština u Bosni i Hercegovini, a koji jednim dijelom sufinansira i opština Teslić. Ovim putem se zahvaljujem načelniku Miličeviću i čitavom timu i Centru za socijalni rad na jednom pravovremenom transparentnom odabiru korisnika i čestitam ovih 10 porodica koji su dobili plastenike na ovaj način će unaprijed proizvodnju na kraju krajeva olakšati svoj život i socioekonomski status. Plastenici će biti vrlo brzo isporučeni na adrese korisnika i montirani naravno u skladu sa vremenskim uslovima. Plastenici su od 100 i od 75 kvadratnih metara, znači pokriveni su folijom, imaju bočno provjetravanje, vrata na obje strane, ventuse, sistemi za navodnjavanje. Uz plastenike se isporučuju i presadnice, salata, blitva i luk. To je jesenja proizvodnja, naravno proljetna proizvodnja ide već tamo u martu, to su nove vrste presadnica. To će korisnici, vjerujem, samostalno uz ovu proizvodnju obezbijediti. Procedura dodjele plastenika sprovedena je u saradnji sa Tesličkim centrom za socijalni rad, u okviru čega je upriličen i edukativni dio sa obukama i predavanjima o plasteničkoj proizvodnji. 10 plastenika u ovom momentu već treba da budu od danas praktično montirani u njihovim domaćinstvima, potpuno opremljeni, oni su prošli i obuke koje su potrebne da bi adekvatno mogli da radi taj posao i nadam se da će oni u stvari poslužiti svojoj svrsi, da ovi ljudi budu ti koji će sami proizvoditi hranu. Ukupna vrijednost projekta koji se provodi u 16 lokalnih zajednica u Bosni i Hercegovini iznosi 400.000 konvertibilnih maraka, poručuju iz organizacije ASB, naglašavajući da je u proteklih 5 godina trajanja ovakvih aktivnosti na području Bosne i Hercegovine isporučeno oko 500 plastenika. Načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš organizovao je prijem za rukovodstvo fudbalskog kluba Mladost iz Štrbaca kako bi sumirali dosadašnje rezultate, ali i dogovorili dalju saradnju. Fudbalski klub Mladost iz Štrbaca itekako ulaže u sport, ali i omladinu. Trenutno je 24 djece koji treniraju u ovom klubu. Načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš je u prethodnom periodu obezbijedio opremu za cjelokupan tim fudbalskog kluba Mladost, a tim povodom, ali i o daljoj saradnji, upriličen je prijem kod načelnika za rukovodstvo i igrače kluba.
Danas smo ovdje prije svega da kažemo da je opština Prnjavor u ranijem periodu nabavila opremu za svu ovu djecu koja igraju za ovaj sportski kolektiv, i ono što smo razgovarali danas i što je bila i tema današnjeg sastanka jeste svakako da opština Prnjavor obezbijedi da se ogradi igralište i da obezbijedi jedan kontejner da bi oni mogli nastupati u Štrpcima, da više ne nastupaju u Pojezni, i svakako ćemo naći način da to učinimo u što skorije vrijeme, jer mislim da će i djece i rukovodstvo kluba biti mnogo ljepše i interesantnije da igraju u svom selu nego da putuju u susjednu opštinu. Trener koji nesebično daje sve od sebe je Mile Marić. Okuplja ih, uči sportskim vještinama, a kako kaže, ništa ne bi mogli bez opštine Prnjavor i načelnika Darka Tomaša, a ovom prilikom uručili su mu i zahvalnicu. Zahvaljujem se načelniku što nas je prvo primio, što je imao razumevanja za sve naše ove potrebe koje on već naglasio i rekao. Mislim da ćemo dobro sarađivati u buduće vrijeme, to je 100%, a vjerujem da ćemo morati njegovu pomoć i podršku uvijek tražiti da bi se to moglo dalje da se takmičimo. Ko što se već takmičimo u područnom Savez Doboj, za podmlak borac Bosanski Lužan. Dakle, i zahvaljujem se i njima što su nam na neki način omogućili da i mi se takmičimo tu, a naravno naš je teren veliki prioritet da on bude u funkciji. A na crtu dječacima u fudbalskim utakmicama staju i dvije djevojčice, Marina Marjanović i Dijana Zoran. Savez dozvoljava da se i djevojčice takmiče, a 15-godišnja Marina kaže da je odlučna da parira dječacima. Treniram fudbal već 2 godine, igram sa dječacima. Pomalo je teško, ali sad kad smo ušli u ligu dosta lakše i treninzi su baš dobri. Bila nam cilj da igramo na našem terenu i nastavit ćemo da se aktivno borimo u sportu i da ostvarimo što bolje rezultate u budućem vremenu. Fudbalski klub Mladosti je svakako primjer kako i u seoskim područjima uz rad, trud i nesebično zalaganje može da se opstane, ali i napreduje. Uz podršku opštinske uprave, ovaj dugogodišnji fudbalski klub itekako ima svoju budućnost. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo oblačno i hladno vrijeme sa kišom. Sutra ujutru oblačno i hladno, tokom dana uz sunčane intervale i malu umjerenu oblačnost. Najviša dnevna temperatura vazduha iznosit će od 7 do 13 stepeni Celzijusa. Sutra ujutru malo do umjereno oblačno i hladno. Na sjeveru i jugu uglavnom vedro. Ponegdje oko rijeka sa maglom. Na planinama moguć slab mraz. Tokom dana pretežno sunčano uz promjenljivu oblačnost i na momente vjetrovito, uglavnom na jugu. U toku noći pretežno vedro. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila u intervalu od 8 do 13 stepeni, dok će sutra biti od 7 do 13. U petak ujutru pretežno vedro, uz malu oblačnost na istoku. Lokalno će oko rijeka biti uslova za maglu. Tokom dana sunčano uz porast dnevne temperaturi od 8 do 14 stepeni. U subotu ujutru malo do umjereno oblačno, lokalno po kotlinama sa maglom, na planinama hladno. Tokom dana uglavnom sunčano uz promjenljivu dnevnu oblačnost. Temperatura vazduha od 8 do 13 stepeni. U nedjelju ujutru pretežno vedro, na istoku umjereno oblačno, lokalno po kotlinama sa maglom. Tokom dana uglavnom sunčano uz promjenljivu dnevnu oblačnost. Temperatura vazduha od 10 do 15 stepeni Celzijusovih. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Ponovo haos na Kosovu. ROSU pretresala poslovne objekte, građani spriječili upad. Ranjen jedan Srbin. Predsjednica Srpske potpisala ukaz. U Srpskoj ne važi Inckov zakon. Da li će srpski i bošnjački politički lideri ipak sjesti za isti sto? Predsjednik DNS-a Nenad Nešić očekuje dogovor opozicije o zajedničkom kandidatu za gradonačelnika Prijedora. Advokat direktora Dobojske bolnice Mladena Gajića poručio, Gajić nije kriv, nema osnova za pritvor. Banja Luka, 3 odbornika Skupštine grada pozitivna na koronavirus. Vrijeme, danas kiša, sutra moguće razvedravanje. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.